Premijer Miloš Vučević izjavio je danas da je ideja da obavezno služenje vojnog roka u trajanju 75 dana počne u septembru 2025. godine, odnosno da prva klasa vojnika bude na jesen te godine. On je na Povlenskom saboru rekao da u ovom trenutku nije samo pitanje izmene zakona i administrativnih tehničkih mera, već da sledi priprema kasarne logistike kao i medicinskih centara u kojima će se vršiti pregledi regruta. Onda da pripremimo ceo proces i obuke koje će biti izazovne za naše oficire i podoficire koji će u 75 dana da izvrše tu osnovnu vojničku obuku za novu vojsku, odnosno naše nove regrute, rekao je Vučević.